Ubijena u srijedu, danas sahranjena, sutra je rođendan. Amra Kahrimanović. Platite porez i država za vas ubije. Vas nije ubio kriminalac sa ulice. Vas je ubila država. Vas je ubio sistem. Sistem je, po ko zna koji put zakazao, država Bosna i Hercegovina je po ko zna koji put zakazala i dozvolila da se desi ovakvo svirepo ubijstvo. Senad, ovo je jedno svirepo, monstruozno, brutalno ubijstvo. To nije ubijstvo, to je likvidacija, Senad. Ovakvo se ne obračunavaju ni oni mafijaški klanovi. Već je angažovana advokatska kancelarija, Umjet Čehajić, koja će paralelno radit istu istragu, paralelno pratit, nećemo ostati na ovome. Jer to ne vjeruješ u tu sistem? Ne, pa naravno da ne vjerujem. Pa ne vjerujem. Pa kome da vjerujem? Tužilaštvu? Ne vjerujem ni tužilaštvu. Rođendan je Senade u nedelju za dva dana. Mi nju sutra moramo da spustimo. Sutra je dženaza. Sutra je dženaza. Mi nju sutra spuštamo u zemlju Senade. Rođendan je preko sutra. Stotine ljudi okupilo se ispred komemorativnog centra Tuzla kako bi odali posljednju počast tragično ubijenoj Amri Kahrimanović. Amra je na vječni počinak spuštena na mezarju Bukovčići. Tuga i bol vladali su danas Tuzlom. Gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić donio je odluku o proglašenju dana žalosti na području grada u nedjelju 11. februara. Sutra će također biti organizovana i mirna protestna šetnja. Porodica ubijene Amre pozvala je sve građane Tuzle, ali i cijele Bosne i Hercegovine da se u što većem broju okupe na Brčanskoj Malti u 12 sati, kada će započeti šetnja sjećanja na Amru i opomena za sistem i državu. Svi trebaju da snose posljedice. Da li pravne ili ostavke, ja ne znam. Ali počevši od nadležne osobe koja propustila da evidentira da policajac ubica nije predao pištolj prilikom odlaska na godišnji odmor, pa sve do ostalih ljudi koji su, odgovornih ljudi koji su iznad njega, naravno i do direktora. Svi su zajedno krivi. Mi svi zajedno trebamo da se trgnemo. Trebamo da nešto da poduzmemo i se nade, neko mora da odgovara.